0 golova, 0 asistencija, samo 4 udarca prema golu. Esmir Bajraktarević je na svjetsko prvenstvo stigao kao jedna od najvećih nada Bosne i Hercegovine. Nakon fantastičnog finiša sezone i odličnog izdanja u baražu, javnost je očekivala magiju. Ali šta se zapravo dešavalo, pa je uslijedio potpuni podbačaj na terenima Sjeverne Amerike. Da bi krili napadač Esmirovog profila pravio razliku na najvišem nivou, ekipa mora kreirati situacije 1 na 1 i davati mu loptu u prostor. Međutim, Bosna i Hercegovina je na svjetskom prvenstvu 2026 ponudila nešto drugo. Bosanski vezni red bio je orijentisan primarno na destrukciju i čuvanje prostora. Zapravo, Esmir je na ovom prvenstvu bio direktna žrtva najveće mane bosanske reprezentacije. Hroničnog nedostatka kvalitetnog veznjaka koji bi bio sposoban držati balans između napada i odbrane. Bez takvog profila igrača na terenu, bez nekoga ko bi spajao linije i brzo tačno gurao loptu naprijed, sistem je pukao. Zbog toga je Bajraktarević bio prisiljen spuštati se prenisko po loptu. Njegovo najveće oružje, probojnost u zadnjoj trećini, potrošeno je na prenošenje lopte duboko na svojoj polovini terena. Pored taktičkih postavki, uslijedio je i brutalan sudar s fizičkom realnošću prvenstva. Atletski moćni protivnički bekovi savršeno su zatvarali bokove. Protiv Kanade Bajraktarević je odigrao 74 minute i uspio uputiti tek jedan jedini udarac, dok i protiv Švicarske nije uspio napraviti razliku. Možda je i najbolju partiju pružio protiv fizički i tehnički slabije Katara. U 16. finala protiv SAD-a ušao je iz klupe u 50. minuti u nadi da će donijeti preokret. Ali agresivna igra Amerikanaca ubila je svaku nadu da bi mogao donijeti preokret. Esmir je ponovo ostao zarobljen s loptom u nogama protiv duplog markiranja. Za 232 minute na turniru u 4 utakmice njegov učinak je bio beznačajan. Kada brojevi izostanu, javnost najčešće traži dežurnog krivca. Ali tu je na scenu stupio selektor Sergej Barbarec koji je odlučio unaprijed zaštititi Bajraktarevića zbog hajpa koji se digao oko igrača. Baš smo neki dan dobili malo feedback od Esmira da mu je u neku ruku i previše svega. Zato smo odlučili da ga sklonimo sa svih aktivnosti nekih i intervjua i autograma i šta ja znam, jer premladi su oni za ove stvari. Govorio je selektor Zmajeva prije početka mundijala. Barbarec je savršeno razumio da 21-godišnjak na svom prvom velikom takmičenju nije mogao sam nositi cijeli ofanzivni sistem na svojim leđima. Zato je ova izjava selektora ključna. Barbarec kao da gradi štit oko Bajraktarevića, čuvajući ga za cikluse koji tek dolazi. Mundijal 2026. godine za Bajraktarevića nije bio neuspjeh, već teška, ali neophodna studija slučaja i sticanje iskustva. Naučili smo da i najveći talenat može postati nevidljiv kada teret očekivanja premaši realne mogućnosti tima i kada sistem ne radi u njegovu korist. Na kraju krajeva i veliki Leo Messi nije postojao u finalu Argentina-Španija. Esmir ima neosporan kvalitet za najveće stvari, a u zaštitu i strpljenje reprezentacija Bosne i Hercegovine će u budućnosti morati pronaći formulu koja će taj kvalitet u potpunosti otključati. Šta vi mislite? Da li je formacija bila ključni problem ili je Bajraktarević jednostavno sagorio u želji na velikoj sceni? Ako vam se svidjela ova kratka analiza, ostavite like i pretplatite se na kanal za još sportskih priča.